Miholjski susreti sela 20. jula u Temskoj. Manifestacija će biti u znaku starih sportskih disciplina i gastronomije. Spremanje staroplanskog kotlića, gde je interesovanje izuzetno veliko. Spremanje staroplanskog kolača i tu su žene spremne da naprave neki novi kolač koji mi nismo videli. I spremanje banice zeljanice od livatskog zelja. Takmičenje za decu u skakanju u džakovima i nošenju jaja u kašici, a sportske discipline i za odrasle, za pojedince i ekipe. Skok u dalj, navlačenje konopce, bacanje kamena s ramena, tako da mi smo uveliko u velikoj akciji uređenje prostora. Miholjske susrete u dvorištu škole u Temskoj organizuje mesna zajednica uz podršku lokalne samouprave pod pokroviteljstvom Ministarstva za brigu o selu. Prijavljivanje zainteresovanih ekipa i pojedinaca za učešće je do 15. jula na broj telefona 064 1215 884. Ovogodišnji susreti sela prilika su i za najavu i obnavljanja dosadašnje manifestacije u Temskoj. Pošto je naša manifestacija staroplaninska jela na neki način prekinuto zbog prisustva korone i to je potrajalo 2-3 godine, sad koristimo priliku da uz pomoć ove manifestacije koja je pod pokroviteljstvom ministarstva da na neki način i najavimo, a ujedno kao i da razradimo samu manifestaciju za dogodine. Manifestacija 20. jula počinje u 16 sati, a degustacija jela je planirana za 18 sati, kaže Pančić. U večernjim satima planiran je koncert lokalnog benda.